Dok čekamo formiranje vlasti, donosimo poneku priču iz gradova u Bosni i Hercegovini. Naredna je iz Bosanske Krupe, gdje 50% učenika osnovnih škola nemaju ni pola marke dnevno. Naravno, Bosanska Krupa je samo primjer. U Bosanskoj Krupi sutra će 209 osnovaca krenuti u školu, a neće imati ni pola marke koliko je potrebno za najjeftiniji sendvič u gradu. Tako je bilo i prošle godine sve do decembra. Tada su Almir i Jasmina s prijateljima pokrenuli akciju Škola bez gladne djece. Prikupljanjem donacija osigurali su novac za užinu u 4 škole u Bosanskoj Krupi. Podatke da gotovo pola učenika u ovom gradu nema pola marke dnevno dobili su iz Centra za socijalni rad i osnovnih škola. Njihov ulazak u školu od tada je postao jedina radost za djecu. Procedura znači od početka kad se sakupi određeni broj novca, znači za mjesec dana. Uplati se znači u lokalnom fast foodu ovdje u okolini škole gdje nema 20 metara. U fast foodu znači ovi dobiju spisak te djece koja su tačno djeca, oni su već upućeni. To dijete dolazi do fast fooda, znači dobija taj sendvič besplatan. Normalno uredno se izda račun u tom fast foodu koji mi skeniramo i preložimo ponovo znači, na naše Facebook stranice. U svakom momentu ima svak na uvidu koliko je para uplaćeno i gdje. Niko osim u fast foodu ne zna imena siromašne djece. Svi osim djece trebalo bi da budu zabrinuti zbog njihovog socijalnog stanja. To su najugroženije porodice, većinom znači oba roditelja koja nisu zaposlena i znači apsolutno nemaju nikakvog primanja ili djeca sa posebnim potrebama također. Ovo je prva osnovna škola u Bosanskoj Krupi. Ovdje je 87 učenika, uglavnom osnovaca od 1. do 6. razreda, dolazilo bez pola marke dnevno. Direktorica kaže da je već dugo takvo stanje. Organizujemo jednim dijelom, mada ne velikim dijelom, preko vijeća učenika, vijeća roditelja i oni nam puno pomažu. I pojedinih roditelja ovako koji se sami javljaju da pomognu djecu, bezbjede sendvič, uplate vrše mjesečno i uvijek idu za različite učenike, tako da se ne osjećaju neki učenici zapostavljeni, da jedni uvijek dobiju, drugi ne. Akcijom Škola bez gladne djece prikuplja se dovoljno novca za sve. Planiramo nastaviti i dalje ako Bog, da sve zavisi od uplata. Planiramo sad uplati za februar zato što već postoje novčana sredstva, znači od donatora koji su se uplaćivali. Najjeftiniji sendviči nisu jedino što nedostaje učenicima u Bosanskoj Krupi. Škole su bez grijanja i bez osnovnih uvjeta za rad. Za akciju Škola bez gladne djece mnogi ne mogu uplatiti veće donacije jer akcija nije registrovana kao udruženje. Naravno, mnogo je i registrovanih i nadležnih, ali pored njih su mjesecima prolazili učenici koji nisu imali ni pola marke dnevno.